Dobroveče, gledate Panoramu regije. Uvođenjem izvođača u radove preduzeća MG Mind iz Mrkonjić grada, u Prnjavoru je ozvaničen početak rekonstrukcije dijela magistralnog puta M16 u svrhu izgradnje kružnog toka na ulazu u grad. Vrijednost investicije iznosi 266.565 maraka, a rok završetka radova je 90 dana. Obećano i učinjeno. Ako je neko i pomislio da Prnjavor neće dobiti kružnu raskrsnicu, sumnje više nema, jer mašine su već stigle na teren, a od vremenskih uslova zavisi da li će radovi na izgradnji prve kružne raskrsnice u Prnjavoru biti završeni u roku od 90 dana. Mora svakog vozača izgradnjom ovog važnog saobraćajnog čvorišta, gdje se ulica Svetog Save ukršta sa magistralnim putem, prestaje, a Prnjavor postaje veliko infrastrukturno gradilište. Na taj način dobit ćemo kružnu raskrsnicu sa 4 kraka, povećati propusnu moć i povećati bezbjednost saobraćaja u samom gradu, a i na magistralnom putu. Kao što vidite, ni vremenski uslovi nas ne sprečavaju da krenemo sa izvođenjem radova. Rok za završetak radova je 90 dana. Da li ćemo mi uspjeti u tom roku završiti, samo zavisi od vremenskih uslova. Izgradnja kružne raskrsnice u Prnjavoru predstavlja najvažniji ovogodišnji infrastrukturni objekat kojim će biti riješen višegodišnji problem saobraćajnih gužvi, ističe načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš, napominjući da ovo nije prvi i jedini zajednički projekat sa putevima Srpske. Ja ću napomenuti da je početkom godine otvoreni most koji spaja opštinu Prnjavor i opštinu Stanari, da je to bio jedan veoma važan projekat, da smo u ovoj godini zajedno radili na asfaltiranju ulice Vlade Vinčića ovdje u Prnjavoru u dužini nekih 100 km, i ono što sam uvjeren jeste da ćemo i sljedeće godine nastaviti na isti način da sarađujemo. Kružna raskrsnica imaće 4 kraka, čijom se geometrijom obezbjeđuju svi zahtjevi kretanja i manipulisanja vozila, a ujedno je omogućen pristup i Svetosavske ulice i ulice iz Zanatskog centra 2. Predviđeni kapacitet raskrsnice je oko 20.000 vozila na dan. Ideja o gradnji kružnog toka seže u daleku prošlost, ali je konkretizovana polovinom ove godine kada je potpisan sporazum o izgradnji. Njime je dogovoreno da imovinsko-pravne odnose riješi lokalna zajednica, a izvođača i financije Putevi Republike Srpske. Vrijednost radova koji su predviđeni gradnjom ove kružne raskrsnice i na sanaciji magistralnih i regionalnih puteva na području naše opštine bez ovog mosta kojeg sam rekao da je na početku godine otvoren prevazilaze iznos od 600.000 maraka. To zaista nije malo i naša zahvalnost još jednom i rukovodstvu i cijelom preduzeću. I to nije sve, jer već od sljedeće godine opština Prnjavor sa Putevima Srpske kreće u još jedan zajednički projekat izgradnje još jedne kružne raskrsnice na Vijaci, na petlji kod autoputa. U gradskoj upravi Prijedoru priličeno je potpisivanje sporazuma o međusobnim odnosima u regulisanju saobraćaja i izgradnji kružnog toka u ulici 29. novembra i magistralnog puta M4 Prijedor-Novi grad između gradonačelnika i Puteva Republike Srpske. Dokumente koji su potpisali gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković i direktor Puteva Republike Srpske Nenad Nešić je jedan od projekata regulacionog plana grada Prijedora. Ovdje u prostorijama grada Prijedora potpisali sporazum o izgradnji raskrsnice sa kružnim tokom na magistralnom putu M4 Prijedor-Novi grad, koji se sreće sa ulicom 29. novembra. To je jedan od projekata iz regulacionog plana grada Prijedora koji smo potpisali danas sa Direkcijom za puteve Republike Srpske, sa njenim direktorom. Po završetku pripremnih radnji očekujem da će izgradnja ovog kružnog toka započeti na proljeće. Ja se zahvaljujem kolegama iz Direkcije za privatizaciju koji su ovaj projekat konačno priveli realizaciji zajedno sa gradom Prijedorom. Ovo je projekat koji će omogućiti daleko bolji i sigurniji protok saobraćaja na izlazu i ulazu u grad Prijedor, a građani grada Prijedora vjerujem da će biti zadovoljni regulacijom ove raskrsnice u skladu sa ovim pravilima. Po riječima direktora Puteva Republike Srpske Nenada Nešića, na današnjem sastanku se, osim potpisivanja sporazuma o međusobnoj saradnji, definisalo i o međusobnim pravima i obavezama. Zaključili sporazum sa gradom Prijedorom gdje smo definisali međusobna prava i obaveze. Na taj način smo sigurno ubrzali realizaciju izgradnje kružne raskrsnice
na magistralnom putu M4, koja se nalazi na ukrštanju magistralnog puta M4 i ulice 29. novembar, koja povezuje se sa magistralnim putom M15. Na taj način sigurno izgradnjom kružne raskrsnice ćemo dobiti veću propusnu moć, bezbjedniji saobraćaj i na taj način obezbijediti normalnije, odnosno lakše odvijanje saobraćaja na samoj raskrsnici. Vrijednost ovog projekta je 450.000 maraka. Izvođač radova su Putevi Republike Srpske, a sufinansir je grad Prijedor. Na Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske predstavljena su tri nova savjetnika i konsultanta, ugledni ljekari i hirurzi koji rade u Srbiji, a koji će u Banja Luci izvoditi komplikovane operacije kako pacijenti više ne bi morali da idu u Beograd. Na Univerzitetsko-klinički centar stiglo je i pojačanje i to sa tri možda i najuglednija ljekara iz Srbije, a koji će biti angažovani u Banja Luci. Njihov cilj primarno biće izvođenje operacija koje se do sada nisu radile ovdje. VD direktora UKC-a Vlado Đajić kaže da će pacijenti na ovaj način uštediti, jer je odlazak u Beograd na operaciju skup. A mi ćemo jednostavno to da olakšamo i našim pacijentima da ne idu u pratnji gore, familije da se snalaze. Doktori će dolaziti u naš klinički centar, operisati pacijente i samim tim ćemo znači smanjiti troškove liječenja naših pacijenata u Beogradu. Pored toga, kao što ste i čuli, naš cilj jeste i da mi imamo veliki broj pacijenata koje liječimo. Znači, 1000 pacijenata leži dnevno u našem kliničkom centru, a 5000 pregledamo dnevno. To je veliki materijal koji mi, nažalost, još uvijek slabo objavljujemo u svijetu. I naš cilj jeste zato i da profesor Lazarević se uključi da uči mlade ljekare kako se pišu radovi, kako se rade naučno-istraživački radovi, projekti i tako dalje. Znači da objavimo ovo što radimo i da predstavimo svijetu da je naš klinički centar jedan dobar klinički centar. Akademik Vojko Đukić, inače naše gore list iz Glamoča, obavljao je od 2001. do 2008. godine funkciju direktora kliničkog centra Srbije, a danas je angažovan na Institutu za otorinolaringologiju i maksilofacijalnu hirurgiju. Pohvalio je rad zaposlenih u Univerzitetsko-kliničkom centru i istakao da će raditi na tome da se kvalitet liječenja podigne na najviši nivo. Pošto je to moj rodni kraj, ja želim i više i bolje i da iskoristim neka moja znanja i iskustva u sadašnjem radu da pomognem kolegama koji imaju velike ciljeve, ambiciozne, i sigurno će Banjalučki klinički centar u najskorije vrijeme biti zaista na najvišem nivou evropske medicine. Tako mi se barem čini, ako uspijemo da edukujemo dovoljno ovih mladih kolega, a kako sam razumeo iz izlaganja prethodnika, da imaju velike ambicije da šalju ljude na dalja usavršavanja i u Srbiju, naravno, i u evropske centre, tako da će u najskorije vrijeme to biti na najvišem nivou. Sa ovih prostora, tačnije iz Drvara, je i nadaleko poznati hirurg Nikica Grubor. On je zaposlen u klinici za digestivnu hirurgiju kliničkog centra u Srbiji. I nadam se da ću moći da pomognem svojim trudom, radom, zajedno sa kolegama da napravimo neku timsku priču za hirurgiju Univerzitetskog centra Banja Luka i da će to da napravi jedan dobar iskorak napred. Obzirom da sam ja iz Drvara, htio bih da Drvar što više primakne Banja Luci, tako da možemo da to objedinimo, zdravstvenu uslugu i Drvara i Banja Luke u jedno. Nadam se da ćete imati vi sluha ovdje i za taj narod tamo u federalnom delu BiH u smislu njihovog lečenja, olakšica koje oni trebaju da dobiju, jer je to mala enklava, 10.000 ljudi, i nadam se da će i to, sva ova saradnja, biti uspješna i na tom polju. Radoje Simić trenutno je VD direktora Instituta za zdravstvenu zaštitu majke i deteta Srbije dr. Vukan Čupić u Beogradu. Spreman sam svo svoje znanje koje imam, stručno i znanje u organizaciji, da prenesem, da pomognem. Kao što sam ja išao da se edukujem u Japan i moje kolege drugde koje su ovde prisutne, kao što i mi šaljemo decu iz Srbije, jer ne možemo i nismo spremni za sve da rešimo, jer su retki i slučajevi i nemamo možda tehnološke mogućnosti, tako treba i da se ispomažemo ovde jedni drugima. Ako mogu da idem u Sarajevo i da pomažem tamo i da
potpisujem i sa njima ugovore i da šalju decu ka Beogradu, ka moje bolnici i pojedinačno što dolaze iz Hrvatske. Znači, znanje nema granica, pomoć nema granica. Za iduću godinu bih odmah najavio dolazak profesora Shimizu Wataru, koji je direktor u Nippon Medical School, ono što je Harvard u Americi, to je Nippon Medical School u Japanu, odnosno u Tokiju. Tako da ćemo već iduće godine imati posjetu, ovo je prvi put da to govorim, znači dvojicu vrhunskih stručnjaka, jedan je iz oblasti aritmologije, profesor Shimizu Wataru, i drugi je profesor dr. Satoshi Nakatani sa Univerziteta u Osake. Prošle godine je naš gost bio profesor dr. Sunao Nakamura, prvi od 7 samuraja japanske interventne kardiologije. U Japanu ima 6000 interventnih kardiologa, samo ih 7 ima tu titulu samuraja. To su ljudi koji su dali poseban doprinos i sa onim manuelno što znaju da urade. Iz Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske najavljaju da će ove godine na edukaciju u Beč poslati 24 ljekara, isto toliko i u Ljubljanu. Duplo više, 48 doktora, ići će na edukaciju u Beograd. Delegacija predvođena potpredsjednikom Republike Srpske Josipom Jerkovićem i predstavnicima hrvatske vlade posjetila je opštinu Teslić. U razgovoru sa načelnikom opštine Milanom Iličevićem dogovorena je izgradnja novog mosta preko Velike Usore na putu za svetilište Konđilo. Svetište Konđilo u Gornjoj Komušini kod Teslića godinama primamljuje veliki broj posjetilaca, posebno hodočasnika koji za Veliku Gospu posjećuju ovaj lokalitet. Saobraćajna infrastruktura je prilično uređena, međutim most na Velikoj Usori u naselju Slatina zbog zuba vremena počeo je da propada. Upravo je to bio osnovni razlog posjete predstavnika hrvatske vlade i opštine Tesliće, a sve sa ciljem da se taj problem riješi. U razgovoru sa načelnikom opštine Milanom Iličevićem zaključeno je da će se raditi novi most, čija je predračunska vrijednost 300.000 konvertibilnih maraka. Veliki projekat, to je most prema Komušini, prema svetištu Konđilo, koji ima veliki značaj za opštinu Teslić i šire od same opštine, jer je to mjesto gdje svake godine dolazi od 25 do 30 hiljada hodočasnika iz svih krajeva, ne samo Bosne i Hercegovine, nego može se reći i svijeta. Predračunska vrijednost je negdje oko 1.200.000 kuna ili prevedeno u konvertibilne marke, negdje oko 300.000 maraka, a zatvorit ćemo ga onako kako mi to znamo, putem dakle apliciranja na natječaje koji je u Republici Hrvatskoj, nadam se s pomoći općine Teslić i sa svim drugim načinima koji će doprinijeti sigurno da se to riješi. Kolika je važnost izgradnje novog mosta na putu za svetište Konđilo, govori činjenica da je u delegaciji bio prisutan i kardinal Vinko Puljić. Vidjeli smo da taj most koji je tamo ključan za tolike ljude koji dolaze, da se napravi solidan most, posebno jer on je sada pomalo nakon onih poplava dobro načet i pitanje koliko bi izdržao dalje. Zato sad nadam se da će uz pomoć Republike Hrvatske i općine Teslić to se implementirati u skoroj budućnosti, pa radujem se tome uspješnom efektu. Ovaj sastanak je ujedno bio prilika da se rezimiraju aktivnosti hrvatske vlade koje su u ranijem periodu urađene na stvaranju uslova za održiv povratak Hrvata na područje Tesličke opštine. Preko moga ureda je do sada poslano 129 građevinskih materijala za 129 obiteljskih kuća, a prije nekoliko godina smo i preko pola miliona kuna dali upravo za svetište u kojem smo bili. Također nastavljamo sa našim aktivnostima i krajem ove godine ćemo imati dakle opet jedan javni poziv koji će se moći aplicirati svi oni dakle koji žele ne samo povratak na ove krajeve, nego i ostanak. Vlada Republike Hrvatske je najveći pojedinačni donator za Hrvate na prostor čitave Bosne i Hercegovine i to nam je doista i drago. Dobro nam došli svaki puta ovako kad donesu konkretno, a načelniku jedan veliki pozdrav za njegovu dobru volju i za njegove će službe se staviti na raspolaganje oko implementacije i brzog završetka i nadam se na godinu svetište idemo novim mostom. U sklopu ove posjete opštine Teslić delegacija predvođena potpredsjednikom Republike Srpske Josipom Jerkovićem i predstavnicima hrvatske vlade posjetila i svetište Konđilo.
Grad Doboj godinama vodi borbu za regulisanje saobraćaja u jutarnjim i popodnevnim časovima, a posljedice najviše trpi stanovništvo Trebave, koje je osuđeno na duga čekanja na uključenje na magistralni put. Na kraju su se okupili da apeluju na vlasti da ovaj problem konačno riješe. Frekvencija saobraćaja na magistralnom putu M17 je izuzetno velika, a na području grada Doboja to predstavlja veliki problem. Osim usporavanja saobraćaja, problem je bezbjednost, jer primjera radi, djeca koja idu u Doboju u školu moraju pretrčavati ovaj put, a čekanja na uključenja su posebna priča. Mještani Trebavi više neće da čekaju. Što je vrijeme da mi, predstavnici mjesnih zajednica, progovorimo o problemu u 21. vijeku. To je problem ulaska u grad Doboj, to su ove naše raskrsnice. Obzirom da se povećao broj vozila, da frekvencija saobraćaja preko 10 puta se povećava, sve zemlje u okruženju i mnogi gradovi u federaciji su riješili pitanja, to su kružni tokovi. Grad Doboj nema ni jednog kružnog toka. Međutim, mi s ovoga mjesta upućujemo poruku Ministarstvu saobraćaja i veza, Agenciji za bezbjednost saobraćaja, putevima Republike Srpske, Ministarstvu unutrašnjih poslova, vapaj, molba da predstavnicima grada Doboja i nama predstavnicima mjesnih zajednica organizuje se jedan javni sastanak i da mi zajednički uđemo u rješavanje ovoga našeg životnog problema, s obzirom da ovim prelazima gravitira preko 20.000 ljudi sa Trebave, Porica, Bara i šire, a plus Tuzlanska dolina koja povezuje regionalni put Brod-Sarajevo. Zato vas molimo i tražimo vapaj ovoga naroda svoje probleme riješi. Ja sam putnik svako jutro na ovom dijelu puta, uključenja sa Trebave gdje gravitira 15.000 stanovnika na magistralni put M17. Vjerujte, ovo jutro su ovdje što je saobraćajna policija, to je slučajnost. A ja putujem, znači, zadnjih 15 godina auto, to je rijetkost. Prije svega oni ne mogu ni pokriti ovaj teren jer je malan broj. Ministarstvo je saobraćajnu policiju u Doboj čvoru, saobraćajnom čvoru, jer mi svi dobro znamo da kroz Doboj prolaze pravci iz Šamca, iz Broda, iz Stanara, iz pravca Sarajeva, iz pravca Teslića, iz pravca Tuzle, znači to je čvorište i Doboj nije džaba saobraćajno čvorište. Međutim, zahtjevi gradske uprave i ja sam bio odbornik kad smo zahtijevali kružne tokove, nikad ministarstvo nije imalo sluha za prostor grada Doboja da odobri, jer magistralni put pod nadzorom ministarstva za saobraćaj. I to je veliki problem ne samo Trebavi, Ozrena, Krnjina, svih ovih prigradskih naselja gdje svako jutro se slivaju ogromne kolone saobraćaja, a pristup je nikakav. Dalje, imamo problem izlaska iz grada u 3 sata, gdje ste i sami svjedoci da svaki dan u gradu su kolone nepregledne na semaforu jer se ne može izaći u pravcu Ozrena. Mi u pravcu Trebave, Krnjina ne možemo izaći kod crkve. Snalazimo se na razne načine. Evo ovdje imate dva sporedna izlaza, dva sokaka gdje se ugrožava i bezbjednost ljudi i saobraćaja i svega. Znači, jednostavno, ministarstvo bi moralo shvatiti da mora povući određene poteze. Ne bude li povuk određene poteze, vjerovatno će građani izaći iz trpljenja i mi ćemo morati preduzeti određene mjere u skladu svih zakonskih normi, jer imamo pravo da se bunimo, jer mi plaćamo putarnu, plaćamo bezbjednost saobraćaja, međutim o tome niko ne vodi računa. U gradskoj upravi su nam rekli da nemaju ingerencija da bilo šta preduzmu, a na brojna obraćanja vladi Republike Srpske nisu dobili nikakav odgovor. Veliki problem na magistralnom putu M17, prvenstveno za građane Trebave, mjesne zajednice koje egzistiraju na Trebavi, jer posebno u jutarnjim časovima uključenje na magistralnom putu M17 je otežano, ljudi čekaju po 40 minuta da se uključe, ali trebate shvatiti da magistralni putovi su u nadležnosti vlade, odnosno ministarstva saobraćaja i veza i direkcije za puteve, tako da jedinice lokalne samouprave nema ingerencije da grade bilo što na autoputu. Mi smo se u par navrata obraćali direkcije za puteve i tražili smo da se napravi kružni tokovi ili semafori u Barama, na izlazu iz Doboja kod Srpske pravoslavne crkve, rastica prema Poljicu,
Posebno je problem u Priljicu, zato što veliki broj djece ide u školu, pretrčava ulicu, međutim nismo dobili saglasnost da se, i nisu preduze direkcije za puteve, da se izradi kružni tokov ili semafori. Drugi put smo pisali ponovo direkciji za puteve i tražili smo da grad oboj finansira ili semafore ili kružne tokove na magistralnom putu, ali nismo dobili saglasnost. Evidentno je da su dva različita aršina za pojedine gradove, odnosno opštine u Republici Srpskoj, kad se ima u vidu da Banja Luka, koji prolazi tranzit prema Mrkonjić gradu, sagrađeni su i kružni tokovi i semafori, tako da je olakšano građane u Banja Luce, ovdje se ne može ništa uraditi. Mještani Trebave najavljuju da će se i dalje boriti za rješavanje ovog problema sa ciljem olakšavanja života naroda ovog kraja, kao i zbog bezbjednosti svih učesnika u saobraćaju. Vatrogasna jedinica opštine Stanari bogatija je za još jedno vatrogasno vozilo za početno gašenje požara vrijednog više od 100.000 maraka. Sredstva za nabavku vozila izdvojena su iz opštinskog budžeta. Dobrovoljna vatrogasna jedinica opštine Stanari bogatija je za još jedno novo moderno vatrogasno vozilo za početno gašenje požara vrijedno više od 100.000 maraka. Opština Stanari je iz vlastitih sredstava izvršila nabavku vatrogasnog vozila za početno gašenje požara, dakle ovog manjeg vozila koje vidite ovdje ispred sebe, a za potrebe dobrovoljne vatrogasne jedinice Stanari. Vozilo je marke Isuzu, kapaciteta 350 litara, sa dodatnom opremom, znači sa pjenilom i sa razvalnim alatom, što znači da će uveliko pomoći vatrogasnoj jedinici u zaštiti ljudi i materijalnih dobara. Znači, konkretno razvalni alat će služiti u slučaju saobraćajnih nezgoda. Ovo je nastavak realizovanja plana opremanja vatrogasne jedinice Stanari, koja je nedavno dobila i 20 novih vatrogasnih uniformi te jedno veće vozilo za gašenje požara. Ovo je drugo vozilo koje vatrogasna jedinica Stanari ima sada u svom posjedu. Vozilo pored njega koje vidite je donacija Republičke uprave civilne zaštite, a u toku je nabavka i navalnog vatrogasnog vozila sredstvima Vatrogasnog saveza i tender je u toku za nabavku tog vozila. Novim vatrogasnim vozilom vatrogasna jedinica u Stanarima napravila je korak naprijed ka bržem i sigurnijem djelovanju u kriznim situacijama. Na klinici za ginekologiju i akušerstvo na UKC-u Republike Srpske oko 10% beba na ovaj svijet dođu kao prijevremeno rođene bebe. Sve one sa svojim porodicama i doktorima vode bitku za život mjesecima, nekad čak i godinama. Međunarodni dan prijevremeno rođene djece obilježava se 17. novembra, kada se na lokalnom, nacionalnom i globalnom nivou skreće pažnja na probleme koje imaju ovi mališani i njihovi hrabri roditelji. Koliko je teška borba malih heroja koji su prijevremeno rođeni, ali i njihovih porodica, najbolje zna Jelena Glišić iz Banja Luke, koja je sina Viktora 2013. godine rodila u 26. nedelji trudnoće. Iako je bio težak svaki trenutak i dan u bolnici, ova hrabra majka i njen sin su dobili ovu bitku. Viktor je odmah na porodu pokazao, znači, jednostavno znak je da život je tu. Oni su se borili za njega, 77 dana je trajala borba u inkubatoru. Nakon 77 dana izašao iz bolnice i to je, mislim, borba i agonija je dosta dugo trajala i dosta je bila neizvjesna. Jeste li posumnjali jednog trenutka u neizvjesnost? Da, svakako. Svaki dan je bila neizvjesna, svaki dan je bila sumnja, svaki dan je bila borba. Ništa se nije znalo stvarno. U međuvremenu je na inicijativu grupe hrabrih mama, koje su do tada razmjenjivale svoja iskustva putem neformalnih druženja i društvenih mreža sa ciljem podizanja svijesti o prijevremenom rođenju, osnovano udruženje Mrvice. Prvi od nekih projekata koji smo radili bio je taj da informišemo roditelje po dispanzerima i bolnicama da postoji udruženje, pa smo uradili plakate koje smo postavili u svim dispanzerima i bolnicama, znači na pedijatrijskim odjeljenjima. Sljedeća stvar koja nam je vrlo bitna i koju smo uspjeli u dogovoru sa klinikom da postignemo jeste to da smo majkama obezbijedili psihološku pomoć, jer smo mi kao majke koje smo prošle to sve vidjeli da nam to zapravo je možda nedostajalo. Nedostajalo iz tog razloga što sve majke provedu bar nekih
30 pa čak i do 100 i nešto dana na klinici i zaista je potreban taj neki razgovor da se rasteretimo, da nam psiholog uputi na neke misli pozitivnije, da nas usmjeri ukoliko mislimo nešto negativno i da razmišljamo pozitivno. Tu smo radi podrške, tu smo radi ostvarivanja ciljeva, provođenja aktivnosti, znači sve u osnovni cilj jeste da poboljšamo uslove boravka kako majke, tako i djece koje su na našim neonatološkim odjeljenjima. Trenutno 60 članova i mnogo simpatizera. Sve ove borbe sa malim herojima prolaze i njihove porodice, ali i ljekari koji uz pomoć savremenih aparata omogućavaju da stopa preživljavanja prijevremeno rođene djece bude između 88 i 94%. Mi ćemo se truditi i u narednom periodu da pomjeramo granice, jer zaista činjenica da u prethodnih 10-15 godina te granice su pomirene nevjerovatno, čak i za nas kad razgovaramo, da kažem, i na odjeljenju i na klinici o svemu tome, te granice poredeći 10 godina ranije i sad su zaista nevjerovatne i zaista se približavamo, siguran sa sigurnošću mogu reći, nekakvim granicama i trendovima kakvi su u daleko razvijenijim evropskim zemljama i u Sjedinjenim Američkim Državama, tako da, evo, samo možda pomenuti podatak da mi trenutno na odjeljenju imamo bebicu koja je rođena u 23. plus 4 dana, znači 23 nedelje plus 4 dana sa 600 grama i mislim da idemo ka dobrom putu da i tu bebicu, da kažemo, dovedemo na nekako sljedeće druženje ako Bog da. Mrvice su za nas jedan lijep primjer koji pokazuje kako s jedne strane napreduje i medicinska struka, a s druge strane pokazuju i kvalitet zdravstvene zaštite. Zamislite tu jednu malu veknicu koju držite, koja savršeno izgleda, koja prelijepo vam izgleda, a može vam stati na dlan i nažalost nije sposobna da samostalno živi, nije sposobna da samostalno funkcioniše u svijetu u koji je došla. I zato je potrebna pomoć. Prije 10 godina, 15, mi nismo imali toliko preživljavanje ove djece. Zahvaljujući razvoju tehnologije imamo sve savremenije aparate koji dišu, rade, omogućavaju da se stvori ona sredina koja je bila u majčinom stomaku. S druge strane, imamo obrazovan kadar, imamo ljekare, sestre koji svojim permanentnim radom 24 sata i nadzorom na tom malom dječicom omogućavaju da sazriju i da mogu samostalno da žive u ovom svijetu. Upravo zato u klinici za dječje bolesti najbolje razumiju značaj udruženja Mrvice. To je jedan izuzetan primjer humanitarnog rada, ljudskosti i čovječanskih osobina koje možda druga udruženja i nemaju. Znači, mi smo navikli da većina udruženja nas nešto traži. Mi smo tu da im pomognemo i da im damo onoliko stvarno koliko možemo, ali ovo je jedno od rijetkih udruženja koje nama daje i koje nama zaista mnogo pomaže. Povodom ovog značajnog datuma udruženje roditelja prijevremeno rođene djece u Republici Srpskoj Mrvice organizuje i ove godine ljubičasti novembar koji podrazumijeva niz humanitarnih aktivnosti, a sva prikupljena sredstva će se iskoristiti za kupovinu opreme za odjeljenja koja se brinu o prijevremeno rođenim bebama. Dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda u Republici Srpskoj obilježen je simulacijom saobraćajne nezgode u Derventi. Vježbu i scenirane nezgode organizovao je Savjet za bezbjednost saobraćaja opštine Derventa uz podršku lokalne policijske stanice, Doma zdravlja, vatrogasne stanice i Crvenog krsta. Paljenjem svijeća za 130 poginulih prošle godine na putevima Republike Srpske u Derventi je simulacijom saobraćajne nezgode putničkog i teretnog vozila kod Starog mosta obilježen dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Tokom prethodne godine na putevima Srpske povrijeđeno je 3581 lice. Ipak u ovoj lokalnoj zajednici posvećuju veliku pažnju bezbjednosti svojih stanovnika. Lokalna zajednica opština Derventa to obilježava zajedno sa akcijom isceniranje jedne saobraćajne nezgode u kojoj će učestvovati Crveni krst, hitna pomoć, vatrogasci i stanica javne bezbjednosti Derventa. S tim želim da apelujem na sve učesnike u saobraćaju, smanjite gas, a da bi smanjili gas, skinite papučicu sa gasa, s tim smo riješili veći broj, manji broj poginulih da nam se dešavaju, a svi su učesnici saobraćaja i dječica, to je najmlađa kategorija na koju trebamo obratiti pažnju, a mi smo ti koji učestvujemo u saobraćaju i treba da
dobro otvorimo oči u pravcu našeg kretanja, a da skinemo papuca gasa, a pogotovo kraj osnovnih škola gdje je brzina 30 km na čas. Da je bezbjednost saobraćaja u Derventi na visokom nivou, govore i projekti koji su urađeni tokom tekuće godine. Ipak u Savjetu za bezbjednost saobraćaja opštine Dervente nadaju se nastavku novih projekata na bezbjednosti svojih sugrađana. Sva hodnica vertikalna signalizacija, mislim da u većini gradova nije ovako obilježena kao što je u opštini Derventa. To je sve u saradnji sa opštinom, odnosno načelnikom opštine. I Savjet za bezbjednost je uradio kod škole 19. april, srednja škola, jedan ležeći policajac sa ogradom gdje kod osnovne škole 19. april gdje su se dešavale saobraćajne nezgode. Tu smo uradili, a nadamo se da ćemo zajedno Savjet za bezbjednost i lokalna zajednica to da uradi iduće godine kod osnovne škole Nikola Tesla. Cilj akcije je skretanje pažnje celokupnoj javnosti na tragično stradale žrtve saobraćajnih nezgoda, ali i da se do 2020. godine smanji broj poginulih i teško povrijeđenih za 50% na putevima u Srpskoj. Naše ekipe prve pomoći iz osnovnih i srednjih škola će danas ovdje da prikažu kako se vrši ukazivanje prve pomoći u nesrećnoj osobi u saobraćajnoj nezgodi. Naravno da mi svake godine učestvujemo u ovome i imamo dva puta godišnje vježbu vezano za ovakve slučajeve. Ja samo mogu da kažem da je zajednička poruka svih nas da u saobraćaju trebamo biti što oprezniji kako bi sačuvali svoj i tuđi život. Dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda obilježava se širom svijeta od 26. oktobra 2005. godine tokom treće nedjelje novembra. Akciju na nivou Srpske sprovode Ministarstvo saobraćaja i veza, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Agencija za bezbjednost saobraćaja i Crveni krst i Automoto savez Republike Srpske. U organizaciji OEBS-a u Modriči je održan okrugli sto na temu integracije Roma i zaštita ljudskih prava romske populacije te mogućnosti izrade akcionih planova za rješavanje problema Roma. O okruglom stolu prisustvovali su predstavnici pet opština. Podršku su pružili i Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH i opština Modriča. U okviru programskih aktivnosti OEBS-a velika pažnja posvećuje se pitanjima Roma, njihovoj integraciji i zaštiti ljudskih prava romske populacije kao najbrojnije nacionalne manjine. U sklopu tih aktivnosti organizovan je okrugli sto u Modriči, zajedno sa Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine i opštinom Modriča. Na okruglom stolu učestvovali su predstavnici opština Teslić, Brod, Vukosavlje i Modriča, koji imaju značajan broj romske populacije u sastavu svog stanovništva. Cilj je bio razmjena pozitivnih iskustava i problema sa kojima se ove opštine susreću vezano za pitanje integracije Roma u zajednici i pisanje akcionih planova za rešavanje problema Roma. Svaka lokalna zajednica treba da odluči da li ima mogućnosti, da li ima potrebe za tim, koji su prednosti, koji su benefiti, tako da nema roka, ali pretpostavljam da će dodjela projekata za pomoć romskim porodicama u mnogom, to je i kolega već pomenuo iz ministarstva, zavisiti od toga da li lokalna zajednica ima taj lokalni akcioni plan, odnosno da li je pokazala volju da pristupi i rješavanju tog problema. Oni će također, lokalni planovi će dati isto lokalnim zajednicama mogućnost da imaju tačan uvid o broju romskih porodica koje žive na toj teritoriji, tako da je to jedan vrlo značajan dokument. Velika je uloga nevladnih organizacija u izradi lokalnih akcionih planova. To pokazuje primjer iz Prnjavora gdje imaju veoma jake nevladne romske organizacije koje pomažu opštini. To nije nažalost slučaj u svim opštinama, ali misija OEBS-a kroz svoje programske aktivnosti nastoji da pruži dodatnu podršku, znači radimo na tome da između ostalog da animiramo Rome, mlade romske aktiviste da preuzmu ulogu, da se formiraju udruženja i u okviru toga smo organizovali treninge za mlade romske aktiviste i okupljamo ih. Također smo imali jedan program u kome su mladi bili pripravnici u kancelariju OSCE-a gdje smo ih pokušali na neki način da ih upoznamo sa problemima i da im pružimo obuku, da ih osposobimo da danas, sutra mogu sami da djeluju u svojoj lokalnoj zajednici. To je ono što mi radimo
kroz ovakve skupove. Nažalost, danas ih nije bilo. Danas ne, iako smo pozvali predstavnike romskih udruženja, zbog nekih obaveza koje su iskrsle ovih dana, nisu bili u mogućnosti da dođu, ali naravno mi nastavljamo dalje sa tim. Kako je istaknuto u toku okruglog stola, Veće ministara je u julu mesecu ove godine usvojilo novi akcioni plan sa periodom važenja 2017-2020. Godina, te se obavezalo da redovno izdvaja finansijska sredstva za integraciju Roma. U ovoj godini izdvojeno je 2.100.000 maraka, od čega je 100.000 za stambeno zbrinjavanje, 700.000 za zapošljavanje i 400.000 za zdravstvenu zaštitu. Rješenje integracije Roma ne može da se završi za jedan mjesec ili jednu godinu. Znači, mi moramo duboko kao društvo raditi na i obrazovanju Roma, jer sva ta te negativne posljedice koje i pojave koje dolaze iz romske populacije su između ostalog i proizvod njihovog odgoja u porodici i obrazovne strukture. Zbog toga, kad bi čovjek razmišljao šta je bitnije od ovih pet oblasti na kojim mi radimo, da li obrazovanje, da li stanovanje, da li socijalna zaštita, da li zapošljavanje, koju god onaj oblast stavite u prioritet, bit ćete u pravu. Ali mislim, lično moje mišljenje je da je stanovanje jedno od glavnih problema i uslova da bi ta romska porodica mogla da uopšte da živi u higijenskim zdravim uslovima, da ima rasvjetu, da ima vodu, da ima uslove za učenje, a obrazovanje je jedan od elemenata gdje, jer znate sami činjenicu, samo obrazovan Rom može da potraži i ostvari prava koje mu inače društvo nudi. Mi smo također zagovornici da ne izdvajamo Rome u oblasti nekakve pozitivne diskriminacije, da samo za njih radimo, nego da to radimo integrisano i sa drugim socijalnim kategorijama, tako da često se pojavljuje pitanje zašto samo Romima pravite, zašto posebno za Rome organizujete nekakve vannastavne aktivnosti, zašto Romi imaju svoje termine za pregled i tako dalje, i zašto da pravimo romska naselja, da pravimo geta od tih Roma, tako da nam je i u buduće zahtjev i naše opredeljenje da to radimo integrisano i sa drugim socijalnim kategorijama. U opštini Modriča, kako je istaknuto, dosta se posvećuje pažnja pitanjima Roma, te provode aktivnosti značajne za romsku populaciju, kao što su izgradnja infrastrukture, ulična rasvjeta, te poslednji projekat stambeno zbrinjavanje Roma. Svi znamo da je populacija Roma veoma specifična i ovde i u svim dijelima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, ali evo u narednom periodu kroz ove akcione planove u koje će se uključiti opština Modriča ćemo na neki način definisati koji su to prioriteti, koji su to zadaci, koji su to planovi da u narednom periodu završimo ovaj posao, odnosno da poboljšamo koliko toliko uslove i za život i za obrazovanje i u cjelini za sve što je moguće za Rome. Mi smo zadnjih godina, ne zadnjih godina, već duži niz godina ulažemo u romsko naselje koje postoji na području opštine Modriča. Malo prije sam rekao da smo pri kraju za završetak jednog projekta stambenog zbrinjavanja te najugroženije populacije, gdje smo već zajedno sa međunarodnom organizacijom Hilsverk iz Austrije napravili stambeni objekat, odnosno zgradu u kojoj će biti smješteni svi oni. Istakao sam tu i da, evo konkretno kad ste naveli Straževac, da je tu već urađeno i put i ulična rasvjeta i svi ti objekti koji su bili nekada, evo kako ste rekli, od kartona, danas su oni od čvrstog objekta, tako da oni za sad u odnosu na neke prethodne godine imaju zaista mnogo, mnogo bolje uslove za život. Mi svaki put kad je upis u novu školsku godinu pokušavamo da uključimo što više i Roma. Oni u nekom načelu i na početku krenu svi zajedno, ali onda kako vrijeme odmiče polako napuštaju. Istina ima i da završe, što je nas ohrabruje, ali to nije veliki postotak. Ali i ovaj mali korak napravimo zato što on nauči neka osnovna i što ono kažu da čita i piše u odnosu na neki prije toga period gdje apsolutno nije znao ništa. Sastanku su prisustvovali i predstavnici opštine Prnjavor, koja je pored Bijeljine usvojila ovaj akcioni plan kao značajan dokument kako za lokalnu zajednicu, tako i za romsku populaciju. U Stanarima je ove sedmice održan koordinacioni regionalni sastanak organizacionih jedinica civilne zaštite regije Doboj, na kome je razgovarano o najvažnijim temama i pitanjima vezanim za sistem zaštite ljudi i materijalnih dobara na ovom području.
Sva važna pitanja o sistemu zaštite ljudi i materijalnih dobara u kriznim situacijama na području Dobojske regije razmatrana su tokom sastanka organizacionih jedinica civilne zaštite Dobojske regije koji je održan u Stanarima. Među temama razgovora bilo je govora o funkcionisanju civilne zaštite po lokalnim zajednicama te problemima koji se pojavljuju na lokalnom nivou, izjavio je direktor Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske Mile Međed. Evo želim prvi put javnosti da upoznam i da kažem da se radi o pitanjima kada je u pitanju funkcionisanja sistema zaštite i spasavanja po lokalnim zajednicama. Nažalost, mi prispijemo da jedan broj lokalnih zajednica na prostoru Republike Srpske, to odgovorno tvrdim, nemaju razvijenu i nemaju, kada je u pitanju civilna zaštita i rad civilne zaštite u skladu sa postojećim zakonskim propisima formirane ni odsjeke, ni udeljenja, ni pojedince, jer vjerujte mi, imamo lokalne zajednice u Republici da jedan čovjek obavlja službu civilne zaštite, a lokalna zajednica broji preko 40.000 ljudi, što je nespojivo. Vi ste vidjeli ove poplave da se inzistirale da taj sistem mora biti razvijen. Osim toga, nastojat ćemo da razvijamo i sistem ranog upozoravanja. To smo već započeli sa UNDP-om kada je u pitanju sliv rijeke Vrbas i tu je 9 naših lokalnih zajednica izuzetno kvalitetno riješilo i to pitanje. Ovo je jedan od 2 redovna godišnja regionalna sastanka kome prisustvuju predstavnici lokalnih, regionalnih i republičkih nivoa civilne zaštite. Teme su bile usmjerene i na planove za zaštitu i spašavanje od požara, snijega i snježnih padavina i poplava. Na dnevnom redu je analiza zadataka koji proizlazi iz planova koje donosi Vlada Republike Srpske, konkretno se odnosi na plan zaštite spašavanja od požara i plan zaštite spašavanja od poplava, koja je realizacija zadataka planova zaštite spašavanja od snijega, snježnih padavina i zemljotresa. Onda imamo jednu tačku dnevnog reda, rad štaba za vanredne situacije, znači odnos štaba i počinje svih učesnika koji učestvuju u zaštiti i spašavanju i informaciju, da vidimo kako se, da li se realizuje u srednjim i osnovnim školama pravilnik o osposobljavanju učenika i nastavnog osoblja. Načelnik opštine Stanari Dušan Panić kaže da ova opština od svog osnivanja vodi računa o ovom segmentu, znajući da je civilna zaštita organizovani odgovor države na sve vrste problematičnih i kriznih situacija, opasnih po stanovništvo i materijalna dobra. Današnji ovaj regionalni sastanak civilne zaštite, kao što sam rekao, šalje poruku, a sigurno državanjem u Stanarima da opština Stanari je uvezana i vodića računa da itekako naprijedi svoju civilnu zaštitu u organizacionom dijelu, materijalnom dijelu, u ljudskom potencijalu. Zadatak je da u smislu efikasnosti i brzine angažovanja te tehničkom i organizacionom smislu unaprijedimo djelovanje civilne zaštite u kriznim situacijama, dodao je Panić. U akciji dobrovoljnog darivanja krvi, a povodom obilježavanja krsne slave MUP-a Republike Srpske Svetog Arhangela Mihajla, u Zavodu za transfuzijsku medicinu Republike Srpske odazvalo se 180 kadeta Policijske akademije MUP-a Republike Srpske. Kadeti Policijske akademije kažu da im je čast i zadovoljstvo što su svojim učešćem doprinijeli da ova akcija bude uspješna, jer humanost stoji u opisu policijskih poslova i uvijek će se rado odazvati ovakvoj akciji. Ovo mi je već 4. put da dajem krv, drago mi je što predstavljam i dolazim ispred policije. Pozvala bi sve građane koji su mogućnosti da daju krv, jer uvijek je dobro spasti život nekome ili pomoći starim ljudima i osobama. Ja ću nastaviti dalje da dajem krv kad god bude mogla. Dao sam već 3 puta krv i uvijek ću zazvati ovom pozivu. Smatram da je humano to da pomognemo drugim ljudima. Ovi mladi ljudi već godinama redovno učestvuju u akcijama dobrovoljnog davanja krvi i oni su uzor ostalim građanima, naglašavaju iz Zavoda za transfuzijsku medicinu Republike Srpske. Danas smo posebno ponosni jer ovdje su kadeti Policijske akademije, znači mladi ljudi koji neki prvi put daruju. I ovakve akcije zaista zavodu mnogo znače za popunjavanje naših redovnih zaliha krvi za liječenje pacijenata širom Republike. U MUP-u ističu da su njihovi pripadnici brojnim aktivnostima, kao što je i davanje krvi, pokazali da je profesija policajca humana, a ovakve akcije se organizuju najmanje 2 puta godišnje. Policijski posao je jedan human posao, a na ovaj način mi dajemo pomoć našim građanima kojima je potrebna ova pomoć. Sama činjenica da od 224 kadeta koja trenutno školujemo, njih 180 se odazvalo i prijavilo
za dobrovoljno davanje krvi govori u pravcu da uspijevamo u tom našem, da kažem, cilju s jedne strane, a s druge strane daje nam garanciju da ćemo sutra imati mladu policiju koja će biti spremna da za zajednicu u kojoj živi i radi da da i ono što je najdragocijenije, a to je svakako krv. Kadeti Policijske akademije redovno se odazivaju humanitarnim akcijama, a dobrovoljno davanje krvi jedan je od načina da se pomogne pacijentima u periodima kada im je krv najpotrebnija. Pod predsjedavanjem Milenka Đakovića, gradonačelnika Prijedora i predsjednika organizacionog odbora, održana je konstitutivna sjednica organizacionog odbora za 48. izbor sportiste grada Prijedora za 2017. godinu. Nakon konstituisanja organizacionog odbora prestižne manifestacije usvojen je prijedlog žirija za izbora sportiste godine, te razmatran i usvojen financijski plan i organizaciona pitanja za izbor koji je planiran za 22. decembar u pozorištu Prijedor sa početkom od 20 časova. Evo, tradicionalno u gradu Prijedoru se svake godine bira najbolji sportista iz raznih sportskih grana. To je jedna tradicionalna manifestacija koja uvijek je upriličena pred kraj godine, gdje se okupe i sportisti, sportski radnici, ali i razni kulturnjaci koji prirede odgovarajući program. Mi s ponosom održavamo to svake godine. Stručni odbor odabere sportiste, sportske kolektive, sportske radnike koji su zaslužili nagradu za tu godinu. Tako će biti i ove godine. I tek nakon manifestacije ćemo znati ko su oni koji su proglašeni za najuspješnije, a svim koji dobiju nagrade čestitam i želim im i dalje sportski uspjeh na poljima na kojima se bave, jer oni su ambasadori grada Prijedora na svim sportskim takmičenjima širom Bosne i Hercegovine, a i dalje. U organizaciji IPC Kozarski vjesnik od 2010. godine održava se izbor sportiste, a pored najboljih sportiste bit će proglašeni najuspješnije ekipe, klubovi u muškoj i ženskoj konkurenciji, te 10 najuspješnijih sportista. Uvijek nam je zadovoljstvo da kao medijska kuća možemo učestvovati u izboru najboljih sportista grada Prijedora. Tako i ove godine, nadamo se da će bez obzira na sve probleme i ekonomsku krizu ipak biti rezultata i biti dobrih rezultata. Do 30. novembra smo predvidjeli da se klubovi mogu prijaviti svoje sportiste za izbor. Poslije toga će odmah zasjedati stručni žiri koji će imenovati organizacioni odbor i imat ćemo najbolje i seniore i u mlađim kategorijama i trenere i sportske radnike i muška ženska konkurencija, ekipno, pojedinačno i sve ono što je bilo i do sada prethodnih godina. Uz najboljeg trenera i sportskog radnika bit će proglašeno 10 najperspektivnijih mladih sportista koje će nagraditi fondacija ArcelorMittal. Priznanje očekuju kolektive i pojedince koji u ovoj godini obilježavaju vrijedne jubileje. Veče sporta bit će popraćeno prigodnim kulturno-umjetničkim programom. I to bi, poštovani gledaoci, bilo sve u ovo sedmičnoj panorami regije. Hvala vam što ste bili uz nas. Da napomenem da sljedeću panoramu već pripremamo. Vidimo se za 7 dana u isto vrijeme na istom programu. Na samom kraju emisije da se zahvalim sponzorima koji nas svake sedmice podržavaju. Želim vam svako dobro i ugodan ostatak vikenda. Ostanite i dalje uz program televizije K3.